Vučić je rekao da je naša delegacija bila odlično pripremljena za današnji samit i istakao da će Srbija morati brže da gura ka Evropskoj uniji, a da istovremeno štiti svoje interese. Ja sam zadovoljan onim što je naša argumentacija bila, ali da će nam biti lako u budućnosti neće. Mislim da ćemo biti izloženi velikim, da ne zovem to pritiscima, ali velikim očekivanjima naših evropskih partnera, a istovremeno nailazimo na potpuno nerealističan pristup kosovsko-metohijskih Albanaca koji bi želeli sve, a da u stvari Srbija ostane bez ičega. Dodao je da albanska strana izašla sa svojim zahtevima koje je nazvao spiskom lepih želja, pošto Srbija ne prihvata nikakve ultimatume i naređenja, te predočio novinarima šta je to što Priština traži. Pod jedan, očuvanje teritorijalnog integriteta Kosova, pod dva, očuvanje ustava i ustavne organizacije Kosova, pod tri, trajno uzajamno priznavanje, a ne model dve Nemačke, pod četiri, članstvo Prištine u UN, zatim da druge zemlje Evropske unije priznaju Kosovo, a onda će da se bave i nestalima i pitanjem ratne štete. Vučić je naveo da su nemačka kancelarka Angela Merkel i predsjednik Francuske Emmanuel Macron na video samitu o kosovskom pitanju bili korektni i da Srbija nije bila izložena pritiscima, ali je podsjetio da su obe zemlje priznale nezavisnost Kosova. Da dijalog Beograda i Prištine treba da bude obnovljen, rekao je portparol Evropske unije Peter Stano, ukazujući na dosadašnju posvećenost Evropske unije Kosovu i težnji da se ljudi sa Kosova uvere u dobrobite približavanja Uniji. Uvek smo prisutni u dijalogu i ko god može da doprinese ovom procesu je dobrodošao. I sa Sjedinjenim Američkim Državama delimo iste ciljeve u ovom regionu i voljni smo da sarađujemo sa njima po mnogim zajedničkim pitanjima, a stabilnost Balkana je jedno od tih pitanja. Jedno je sigurno, jedino se kroz evropski dijalog želja za članstvom i Srbije i Kosova može realizovati. Osvrćući se na odnose Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, Vučić je poručio da to nije naša stvar i istakao da mi učestvujemo u dijalogu pod pokroviteljstvom Brisela i Miroslava Lajčaka. Umjesto sutrašnje večere sa zvaničnicima Unije, delegacija Srbije vraća se u zemlju da bi u nedelju učestvovala na videokonferenciji, a potom za 4 dana ide u Brisel na nastavak dijaloga.